Počeo je sa radom F-kafe u Zaječaru. Dobrodošli! Vašu F-televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F-televizija. Počeo je sa radom F-kafe u Zaječaru. Dobrodošli! Poštovani gledalci, vi pratite Infopress. Sednica Skupštine grada Zaječara zakazana je za četvrtak 4. jun. Između ostalog, odbornici će razmatrati pretres predloga odluke o načinu plaćanja naknade za korišćenje javnih površina na teritoriji grada Zaječara za maj i jun ove godine. Pretres predloga rešenja o usvajanju godišnjeg likvidacionog izveštaja javnog preduzeća Direkcija za izgradnju Zaječara u likvidaciji. Na dnevnom redu je i pretres predloga odluke o utvrđivanju ekonomske cene usluge koje pruža Centar za socijalni rad u Zaječaru za ovu godinu. Pred odbornicima će biti i pretres predloga godišnjeg programa zaštite uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, kao i pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti na izmene i dopune statuta javno-komunalnog preduzeća Timok održavanje Zaječar i pretres predloga rešenja o davanju saglasnosti javno-komunalnom preduzeću Vodovod Zaječar na elaborat o ceni za tehničku vodu. Početak sednice je u 10 časova, biće održana u sali Doma kulture u Kotlevcu. Zvanični srednji kurs dinara prema evru iznosit će u ponedeljak 117,59 dinara za evro, što je neznatna promena u odnosu na juče, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru ojačao je za 0,2% na 105,71 dinar za dolar. Preporuka vlade Srbije je da jedino zaposleni koji su u toku vanrednog stanja redovno obavljali posao na svom radnom mestu umesto do 30. juna, preostali deo godišnjeg odmora za 2019. mogu da iskoriste do kraja ove godine, izazvala je oprečne reakcije u javnosti. Radnici koji su po nalogu svog poslodavca upravo zbog epidemije bili upućeni na rad od kuće, a na koje se ovaj vladin zaključak ipak ne odnose, podsjećaju da je time njihov rad na neki način obezvređen, jer su i oni bili jednako produktivni u obavljanju svojih radnih zaduženja, pa shodno tome smatraju da treba da imaju ista prava prilikom korišćenja starog odmora. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon smatra da će Srbija u drugoj polovini juna biti bez novih slučajeva zaraze virusom korona. On je na panelu u susret drugom talasu, održanom na međunarodnoj konferenciji Svet posle virusa korona, rekao da ukoliko virus preživi i pojavi se novi talas na jesen, Srbija će ga spremno dočekati jer ima dovoljno respiratora, zaštitne opreme. Draga deca, ovo je naš poslednji čas online nastave. Ovim rečima oprostali su se u petak predavači koji su 2,5 meseca na televiziji držali nastavu đacima osnovnih i srednjih škola. Iako su roditelji očekivali sličnu odjavu i od nastavnika koji su putem platformi slali lekcije, to se nije dogodilo. Naprotiv, sačekalo ih iznenađenje. Deci i roditeljima stigle su poruke da će se online nastava držati do 16. juna, uprkos tome što su prosvetne vlasti tokom protekla 2,5 meseca govorile da se nastava završava 29. maja, a da u junu posla imaju samo oni koji hoće da poprave ocene i maturanti. U Ministarstvu prosvete, međutim, odlučno kažu, slanje lekcija i kontrolnih zadataka od 1. juna putem platformi nije obavezno, a mi smo ostavili mogućnost da ako neko to želi, može da uradi, ali obaveza ne postoji. Nastave od ponedeljka nema, a u školu dolaze samo deca koja žele da poprave ocene, kaže za novosti Milan Pašić, pomoćnik ministra prosvete za osnovno obrazovanje. Školska godina završava se 16. juna za decu od 1. do 7. razreda. Crveni krst Zaječar u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša u sredu 3. juna sprovešće akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti održana u Krvskoj ulici od 9 do 14 sati. Izmena režima saobraćaja na snazi je svakog dana, sem nedelje, do 12. juna od 7 do 17 časova na deonici Halovo-Veliki izvor. Saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila. Radovi na putu Kladovo-Brza Palanka i ovde je saobraćaj po izmenjenom režimu, a radovi traju do 6. septembra.
Matična biblioteka Svetozar Marković počeće da radi sa korisnicima utorak 2. juna. Zaječarska biblioteka biće otvorena svakog radnog dana od 7.30 do 15.30, a rad će biti organizovan u skladu sa propisanim merama zaštite. Vozače na početku poslednjeg vikenda u maju očekuju promenljivo vreme, kiša i povremeno jači pljuskovi, mokri kolovoz i generalno teži uslovi vožnje, saopštio je Automoto Savez Srbije. Prema poslednjim informacijama dobijenim od javnog preduzeća Putevi Srbije, na naplatnim rampama nema zadržavanja. Jednostavno vaš. F Radio 90,8 MHz. Počeo je sa radom F Kafe u Zaječaru. Dobrodošli. U nedelju u Srbiji promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren severozapadni. Jutarnja temperatura kretaće se od 7 do 12, a najviša dnevna od 17 do 21 stepen. U Zaječaru sutra delimično oblačno, jutarnja temperatura 10, najviša dnevna 20 stepeni. Pratili ste Infopres. Hvala vam na pažnji. Počeo je sa radom F Kafe u Zaječaru. Dobrodošli!